A u opštini Gradiška u posljednje tri godine intenzivirano je podizanje zasada maline. Ove godine pod ovom jagodičastom kulturom je oko 4 hektara. Na početku berbe nadprosječni prinosi i niska otkupna cijena. Dragan Trivunić iz Gornjih Podgradaca prvom ovogodišnjom berbom je zadovoljan. Mraz i snijeg nisu se značajnije odrazili na prinos i kvalitet. Premašujem tu maksimalnu količinu, preko 2 tone imam svake godine, svake sezone branja. Sad ove godine malo je cijena nezahvalna, vidit ćemo šta će biti trenutno, jako kontativna cijena, 1 marka. Jednu marku po ubranom kilogramu plaćeni su i berači, dnevno mogu da zarade i do 40 maraka. Jednostavno sitno je, znači od ostale kulture, jedino to nisu, nike druge razlike nema. Terat nije, teško nije, eto to je to. Trenutno u opštini, koja na osnovu položaja na samoj granici sa Evropskom unijom, ima mogućnost plasmana svježe maline, ne postoje odgovarajući skladišni kapaciteti. Ubrana malina se transportuje u susjednu Laktašku i Srbačku opštinu. Prodaja svježe maline, koja ima znatno veću cijenu na tržištu i koja dodatno traži bolju organizaciju rada, bolju pripremljenost, uslove prije svega, privremenog skladištenja, znači sa temperaturnim uslovima koji su dovoljno dobri da sačuvaju tu malinu dan ili dva kako bi ona u svježem stanju stigla do tržišta, odnosno do kupaca. Trenutno se preko 90% proizvodnje maline iz Bosne i Hercegovine izvozi u zemlje Evropske unije, Švajcarsku, Sjevernu Ameriku i Tursku. Da bi se taj trend zadržao domaćim malinarima, osim izgradnje adekvatnih skladišnih kapaciteta, predstoji sertifikacija proizvodnje u okviru Global GAP-a.